Firma Art Invest organizuje u Staroj Pazovi peti profesionalni kućni sajam koji je otvoren juče, a trajaće do sutra uveče. Mi smo odlučili da umjesto da idemo na sajam namještaja pravimo sami svoj kućni sajam, da pozovemo sve svoje kupce, sve svoje dobavljače i u tako da kažem nekom intimnijem krugu napravimo jedan događaj. Događaj je znači, i poslovan i zabavan. Imamo i veliki broj akcija, popusta, znači ljudi mogu kod nas da kupe sada po veoma povoljnim cenama materijale koje imamo, a posle toga i da se zabave. Kompanija Art Invest se bavi distribucijom i prodajom pločastih materijala od drveta, tačnije iverice i medijapana. U ponudi su još i laminati i okovi, a jedan deo firme se bavi proizvodnjom i prodajom nameštaja. Poenta je da smo mi firma koja ima ekskluzivne brendove, znači većina brendova kod nas distribuira samo Art Invest. Za razliku od konkurencije koja koristi brendove gde nekoliko firmi distribuira, mi distribuiramo, na primjer, Kindle ekskluzivno. Tako da ono što vidite kod nas možete kupiti samo kod nas. Posetioce sajma očekuju mnogobrojni popusti, akcije kao i nagradne igre, a organizovana je i licitacija za Bloom mini press mašinu koja je humanitarnog karaktera.